Najveća potrošnja vode u Pančevu zabeležena je 22. juna 2001. godine. U 8 sati kada je iz fabrike za preradu izlazilo 856 litara vode u sekundi. Poređenja radi, posljednjih nekoliko dana kada su bile tropske vrućine, potrošnja vode nije prelazila 560 litara u sekundi. U jutarnjim satima bila je oko 430 litara u sekundi, dok je noć upadala na oko 220 litara, kaže Ljiljana Stanković, zamjenica direktora javno-komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija. Znači sa 430 skoči na 560-550, vidi se da je povećana potrošnja, ali u odnosu na ranije godine generalno ukupna potrošnja vode je manja, pa kapacitet postrojenja može da zadovolji potrebe grada. Potrošnja vode iz gradskog vodovoda je u posljednjih 10 godina smanjena. Od 15 miliona litara za godinu dana u 2000. na 10 miliona litara u 2010. godini. Ljiljana Stanković uzrok vidi i u tome što privreda ne radi, ali i povećanja cene vode. Najvećim delom ne radi privreda. Privreda ne radi i smanjena je potrošnja i drugim delom mi smo od prošle godine počeli usklađivanje cena, tako da i to sad nije zanemarljiva, cena vode sad nije zanemarljiva kategorija, mada je cena još uvek neekonomska i građani mislim da vode računa sad kod zalivanja. Imamo manje zalivanja nego što je bilo. Pre nekoliko godina smo se čudili što je potrošnja struje povećana tokom leta. Jasno je da su razlog klima uređaji kojih je sve više. Tako je tokom ovog leta veća potrošnja struje za 10% nego u junu 2010. godine. Trenutno opterećenje je takvo da je to 2/3 recimo opterećenja koje imamo za novu godinu, onaj dan koji je najveće opterećenje 31. decembra. Sistem dobro funkcioniše, mi smo na vreme uradili i održavanje elektroenergetskih objekata, uradili određene investicije u gradu, investiciono održavanje, tako da smo mi spremni za ovaj period i ovo povećanje potrošnje koje se poslednjih dana pojavilo. Veća potrošnja nije ipak prouzrokovala kvarove na mreži, kazala je Biljana Komnenić, direktorka elektrodistribucije u Pančevu. Problemi mogu da nastanu kada stignu računi, jer se građani još nisu navikli da često troše više struje leti nego zimi. Svakako da građani koji su koristili klima uređaje veći period, duži vremenski period, u toku ovog meseca mogu da očekuju račune koji će biti 2 do 3 hiljade sigurno veći u odnosu na prethodni period kad nisu koristili ove uređaje. Klima treba da radi onda kada su temperature visoke, ali zato korišćenje drugih električnih uređaja mogu da se koriste u drugom nekom periodu, a to je noću kada je jeftina tarifa, odnosno kada je potrošnja električne energije smanjena i zbog te smanjene potrošnje električne energije u celom sistemu i cena električne energije je niža. Tako da je cena u tom periodu električne energije niža i do 4 puta. Znači, na ukupni račun kada računate za utrošenu električnu energiju u toku meseca koji je prošao, onda koristite uređaje koje baš ne morate da koriste u toku dana, da rade u toku noći. Cela Srbija beleži rast potrošnje struje. EPS je rekord tokom letnjih meseci zabeležio 11. jula sa 87 miliona kilovat-časova, što je za 10% više nego prošlogodišnji rekord zabeležen 16. jula. Za tu dodatnu potrošnju od 7 do 8 miliona kilovat-sati EPS mora da angažuje blok od 300 megavata. Svakog dana za rad tog bloka koji podržava u stvari rad klima uređaja potrebno je da se sagori 11.000 tona uglja. Ne zaboravite to kada uključujete svoj rashladni uređaj.